Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode odigrali su prvu utakmicu u Puli. Rival im je bio ni manje ni više nego prvak Bosne i Hercegovine, Sarajevski željezničar. Zbog jakog vetra, što je za taj deo primorja uobičajena pojava, bilo je svega stotinjaka gledalaca, a obe ekipe prikazale su dopadljiv i efikasan fudbal. Prvi gol Spartak je postigao nakon dobrog kontranapada u 9. minutu, a začetnik je bio reprezentativac Marko Mirić. U akciju se uključio Avrić, a Nikolić je stavio tačku. Drugi gol pao je u 26. minutu, također iz kontranapada. Akciju je poveo kapiten Torbica i nakon duplog pasa Mirića i Stevanovića, precizan udarac Mirića, Spartak je poveo sa 2-0. Željezničar je svoj pogodak postigao u 90. minutu iz penala, a strelac je bio Zeba. Narednu utakmicu Plavi golubovi igraju 5. februara u subotu protiv ekipe Slobode iz Tuzle.